Opremanje kupateljskih prostora često zna biti veoma kompleksno upravo zbog toga što je potrebno sve elemente koji pripadaju ovom prostoru uskladiti kako vizuelno, tako i stilski. Ukoliko u tome uspijete, onda ste za sebe napravili pravu oazu komfora i relaksacije. Uređenje kupatila za mnoge je najzanimljivija faza u uređenju doma. Danas postoji mnoštvo opcija uređenja između kojih možemo da biramo, zavisno od budžeta i ličnog vizuelnog senzibiliteta. Naglasak se pomjerio sa čiste održivosti i funkcionalnosti na personalizaciju i udobnu atmosferu samog prostora. Tako je danas kupatilo mnogima utočište u koje mogu pobjeći na kraju napornog dana i posvetiti se samo sebi. Vrijeme proljećnog renoviranja samo što nije počelo i pravi je trenutak da iskoristite ovaj period i priliku da pronađete stil koji vama najviše odgovara. Ukoliko vam je dosadilo vaše staro kupatilo ili su pločice u njemu dotrajale, pravi je trenutak da promijenite vaše pločice u kupatilu i stvorite ambijent za opuštanje i užitak uz nevjerovatnu ponudu koju je ovaj put pripremila kompanija Cerovo. Kompanija Cerovo nudi kompletan materijal za opremanje kupatila po ukupnoj cijeni od svega 896 eura. Također nudi mogućnost otplate na 36 mjesečnih rata, pri čemu će iznos jedne mjesečne rate biti svega 24 eura i 88 centi. U ovoj, da kažem, paketu ponude nudimo prije svega pločice poznatih svjetskih i domaćih proizvođača. U pitanju su španska keramika Halcon i keramika Jovanović brenda iz Srbije, a pored pločica u paketu ponude koji nosi naziv Lako do novog kupatila nudimo i sanitarnu opremu. Prije svega izdvojila bih lavabo sa polustalkom i konzolnu šolju španskog brenda Roka. To je u pitanju fabrika koja se bavi proizvodnjom sanitarnog porcelana kao druga najveća fabrika u Europi. Zatim ugradni sistem njemačkog brenda Grohe koji nudi 10 godina garancije. Slavine brenda Rubineta koje također nude 5 godina garancije. U pitanju su modeli Slavine koje štede vodu do čak 75% prilikom njihove upotrebe. Pored toga u paketu ponude nudimo i kabinu zajedno sa kadom u dimenziji 80-80 polukružnog oblika brenda Aquanil, Boiler Tesi i fuge i lijepak grčkog brenda Izomat. Akcija traje do kraja aprila i dali smo mogućnost našim kupcima da mogu odabrati između dva određena dizajna pločica koje smo također prikazali u našim 3D idejnim rješenjima kupatila. Tako da ukoliko želite da kombinujete ove varijante keramike, možete birati između varijante, da kažem, koja je inspirisana efektom mermera, odnosno pločicama koje imitiraju mermer. To je u pitanju varijanta španskog brenda Halcon, kolekcija Memory, koja u svojoj ponudi, pored osnovne pločice, nudi i interesantan dekor koji može, da kažem, krajnjem prostoru dati onako interesantan, možda i na neki način retro izgled iz razloga što je sama tekstura dekora inspirisana prirodom. Ukoliko su topli bež tonovi vaš izbor za opremanje kupatila, odabrat ćete kolekciju Madera brenda Keramika Jovanović. U pitanju je kolekcija koja je inspirisana jednostavnošću, čistih linija i svedenih tonova i boja, bez nekih dodatnih detalja. Ovu kolekciju možete kombinovati sa imitacijom drveta. Mi smo predložili kolekciju tizura i na taj način ćete stvoriti ambijent inspirisan elegancijom, prirodnošću i toplinom. Renoviranje stana ili kuće je na neki način uvijek ogroman poduhvat, ali svakako interesantan iz razloga što dobijate mogućnost da stvorite ambijent u kome ćete vi i vaša porodica provesti lijepe trenutke. Kompanija Cerovo je pripremila mogućnost kupovine do čak 5.000 eura bez odlaska u banku, bez kamate i mogućnost otplate na 36 mjesečnih rata. Posjetite naše prodajne centre širom Crne Gore i uvjerite se u kvalitet naše ponude. Kupatilo je veoma ličan prostor koji je često skučen, ali kojim, kao i svim prostorijama u domu, jednako raspolažete za uređenje. Treba ga učiniti što prijatnijim koristeći ga na najbolji mogući način. Zato se slobodno prepustite kreativnosti i ne zaboravite da uređenje svakog prostora pa i kupatila prije svega treba da emituje optimizam i vedro raspoloženje u domu.